Želim vam dobro večer. Ja sam Rasim Pavica, a ovo su vijesti ove subote. Neka ovo bude primjer dijaloga i suživota, poruke su sa današnjeg otvaranja Atik džamije u Bijeljini. Mladi u Bosni i Hercegovini teško dolaze do posla zbog privilegovanih, istakli predstavnici mladih na Kongresu Bošnjaka svijeta. Počeo 20. Sarajevo Film Festival, otvoreni ovogodišnji Talent Kampus, a večeras slijedi projekcija filma Otoka ljubavi BH rediteljice Jasmine Žbanić. U 63. godini života preminuo režiser Sulejman Kupusović. 24 milijuna eura pomoći njemačke vlade Iraku, najavio šef diplomatije Njemačke Walter Steinmeier. Na početku ćemo slikom do Bijeljine. Danas je tamo priličano svečano otvorenje jednog od nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine, a riječ je o Sultan Sulejmanovoj Atik džamiji. Ono što je zanimljivo jeste da je upravo ova džamija jednim dijelom obnovljena i pojedinačnim donacijama Srba sa ovih prostora, a tamošnji gradonačelnik Mićo Mićić, po riječima turskog ambasadora u Bosni i Hercegovini, mnogo je doprinio kako bi današnje otvorenje džamije bilo na najvišem nivou. Rijeka vjernika iz svih dijelova Bosne i Hercegovine i dijaspore od jutros je pristizala u Bijeljinu, gdje je danas upriličeno svečano otvorenje Sultan Sulejmanove Atik džamije, inače najveće i najstarije džamije u Semberiji. Zaista ovo je najsvečaniji dan za Bijeljince, za Bošnjake, za muslimane Bijeljine, a nadam se i za sve druge ljude dobre volje koji dijeli današnju radost sa nama. Valja nam zajedno živjeti na ovom prostoru ovdje. Naravno, ne možemo zaboraviti ono što se desilo. Ali želim kazati jedno. Volio bi da naša djeca koja sada odrastaju, koju sada odgajamo, na ovu našu prošlost koja nije lahka, pogledaju iz budućnosti. Volio bi da se to dogodi među nama, Bošnjacima, Srbima i Hrvatima. Volio bi da naša budućnost bude bolja od naše prošlosti. Ambasador Turske u Bosni i Hercegovini Džihad Erginaj istakao je da današnji događaj u Bijeljini pokazuje spremnost za ponovnim uspostavljanjem dijaloga, saradnje i prijateljstva. Prije dolaska na otvorenje džamije razgovarao sam sa gradonačelnikom Bijeljine Mićom Mićićem. Njemu se želim posebno zahvaliti zbog odlučnosti i pristupa koji je ostvario u saradnji kako bi se upravo današnji događaj organizovao. Svi se sa tugom sjećamo prošlosti ove džamije, njenog rušenja, i time smo više sretni što je upravo njenim otvorenjem dokazana želja i spremnost za ponovnim uspostavljanjem dijaloga, saradnje, prijateljstva i održivosti, multikulturalnosti međunarodnje ovih prostora. Neka ova svečanost u Bijeljini bude poruka i poziv da se u svim ostalim gradovima Bosne i Hercegovine obnove vjerski objekti i srpskog, i hrvatskog, i bošnjačkog, i svih drugih naroda, i neka to bude u Bijeljini primjer za tako nešto. Obnova džamije, koja je srušena u martu 1993. godine, počela je 2002. godine, a proglašena je i nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Izgradnju džamije su pomogli i Srbi iz Bijeljine pojedinačnim donacijama. Atik džamija je najstarija džamija u Bijeljini. Spominje se u pisanim izvorima ime tadašnjeg vladara Sultana Sulejmana Veličanstvenog. Po njemu je i nazvana kao carska džamija. A u zgradi parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine danas je održana druga skupština Kongresa Bošnjaka svijeta, koja je okupila više od 120 delegata i gostiju iz Austrije, Albanije, Turske, Norveške, Švedske i naše zemlje. Budućnost Bošnjaka je skrivena u mladosti bošnjaštva, poručeno je na današnjoj skupštini Kongresa Bošnjaka svijeta. Mladi sa druge strane upozoravaju. Jedan od najvećih razloga zašto mladi odlaze iz Bosne i Hercegovine je zato što u nekom globalu unutar BH i unutar organizacije BH ne mogu da nađu stabilnost. Pravimo projekte zajedno sa Kongresom Bošnjaka svijeta i idemo na tome da se mladi vraćaju iz Europe, Bosni i Hercegovini, da mladi imaju svoj projekat budući, da oni kreiraju projekte,
da im ne bi mi kao očevi i djedovi kreirali. No mladost je svjesna poteškoća i administrativnih prepreka koja ih u tom projektiranju sprječava. Naročito to razumiju oni mladi koji se nalaze u samoj domovini. Problem je i takozvana štela ili podobni ljudi. Imamo problem integrisanja neke vrste privilegovanih lica, odnosno osoba. I zbog toga, nažalost, većina mladih odlazi iz BiH nalazeći tamo bolje uslove za rad, bolje uslove za život. Na Kongresu Bošnjaka svijeta naglašeno je kako su brojni mladi Bošnjaci iz Bosne i Hercegovine u svijetu prepoznati i priznati kao ugledni ljudi, doktori i profesori i da upravo to, pored mladosti, mora biti pokretačka snaga Bosne i Hercegovine. Pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine danas su angažovani u Šekovićima na izgradnji i rekonstrukciji ukupno 6 mostova, a u Zavidovićima uz upotrebu inženjerijskih mašina rade na saniranju putnih komunikacija. Inženjerijske mašine i ljudstvo su angažovani u Čeliću gdje rade na sanaciji korita rijeke Šibošnice i lokalnog puta kao i na dionici puta Podlogovi Vareš. Prema podacima sa kojima raspolaže turistička zajednica kantona Sarajevo, osjeti se povećanje broja noćenja turista u Sarajevu. Obzirom da su poplave i februarski protesti doprinijeli negativnom imidžu Bosne i Hercegovine, ipak se u avgustu mjesecu bilježi nagli porast turističkih posjeta, a kao osnovni razlog u turističkoj zajednici navode najveću filmsku smotru u regiji. Glasnogovornica turističke zajednice kantona Sarajevo, Asija Hadži Efendić Mešić, istakla je da je već ranije bio najavljen dolazak određenog broja turista iz arapskih zemalja koji su posjetili Sarajevo tokom mjeseca Ramazana. U Sarajevu se, kao i prethodnih godina, bilježi porast broja noćenja od 5,5%. U avgust mjesec je počeo fantastično i mi ćemo vjerovatno ove godine u avgustu mjesecu praktično imati tu pomjerenu špicu ljetnje turističke sezone. Ako se pitate šta je to što turiste privlači našoj zemlji sve više i više, odgovorit će vam da je to zato što na Sarajevo gledaju kao na drugi Jeruzalem. Bili smo već u Srbiji i Hrvatskoj i tamo je prisutna samo jedna kultura, jedna religija. Zaista smo željeli vidjeti ovaj miks koji imate ovdje u Sarajevu. Tu smo zato što smo Sarajevu mnogo čuli i bili smo jako radoznali da upoznamo ovaj evropski Jeruzalem. Ovaj interes za Sarajevo iznenađuje čak i same uposlenike turističke zajednice. Ovaj interes za Sarajevo iznenađuje čak i same uposlenike turističke zajednice. Ono što moram napomenuti, uprkos svemu, čak uprkos i sebi, Sarajevo i dalje bilježi izuzetno dobre rezultate i mi za prethodni period bilježimo porast broja noćenja negdje od 5,5%. Posjetili smo Sarajevo jer je to grad u kojem su isprepletane tri velike religije. Ja sam ovdje došla iz Australije, živim u Melbourneu i već dugo godina sam, preko 20 godina sam u Melbourneu živim i ovdje dođem svake godine jer mi je ovdje familija da je posjetim i da provedem malo vremena sa njima. Najviše mi se sviđa način kako svi izlaze i druže se i ova kultura gdje svaki dan izlazi se i nalazi se, šetamo po gradu i na večer izađemo pa sjedimo i družimo se. Iako je sama Bosna i Hercegovina bila mjestom brojnih historijskih vrtloga, a u posljednje vrijeme i onih prirodnih, ipak turistički radnici zadovoljno trljaju ruke jer im je, čini se, upravo to ovog ljeta donijelo profit. Primjer za to je nedavno obilježavanje 100-godišnjice Prvog svjetskog rata, kada je Sarajevo zabilježalo rekordne posjete. Svečanim ceremonijama koje su organizovane na čak tri lokacije u Sarajevskoj prijestolnici, Narodnom pozorištu Sarajevo, Ljetnom kinu i kinu Meeting Point, sinoć je zvanično počeo jubilarni 20. Sarajevo Film Festival. Crvenim tepihom su prošetali, između ostalih, poznati BH pjevač Dino Merlin, federalni ministar kulture, nauke i sporta Salmir Kaplan, turski ambasador u Bosni i Hercegovini Džihad Erginaj, rediteljica Aida Begić nije krila svoje uzbuđenje zbog početka novog festivala. Sam vrlo uzbuđena jer otvaramo ovaj jubilarni 20. Sarajevo festival. Nekako ta Amerika i taj Hollywood je bio nekad tako daleko, sada više nije. Ne samo za mene, nego za sve nas iz profesije i osjećaj je divan. Prisutne je u ime Sarajevo Film Festivala pozdravio glumac Adnan Hasković, koji je podsjetio na prve godine kada je festival počeo sa organizovanjem, a zatim dodao. Program Sarajevo Film Festivala donosi 246 filmova iz 60 država.
Za nagrade se takmiči 19 dokumentarnih, 10 kratkih, 9 igranih filmova. Direktor SFF-a Mirsad Purivatra u pozdravnom govoru je kazao da su rođendani prilika da se bude zajedno sa prijateljima, te je uručio nagradu Počasno srce Sarajeva dizajnerici Agnes B. i glumcu Garciji Bernalu. Vrijeme je da naše srce damo vama kao što ste vi svoje srce dali nama prije 20 godina. Večeras će uslijediti projekcija dugo očekivanog novog filma Jasmine Žbanić pod nazivom Otok ljubavi. Priča je to o Grebi i njegovoj supruzi Lilijan koji provode svoj pošteno zasluženi odmor u popularnom jadranskom odmaralištu. Sve je dobro i teče po planu, dok tajne iz prošlosti ne izrone iz plavetnila Jadranskog mora. Scenario za film napisali su zajedno rediteljica Žbanić i BH pisac Aleksandar Hemon. A iz Sarajevo Film Festivala su izdali saopćenje da se sve projekcije na otvorenom premještaju u dvorane zbog kišnih padavina. Zvanični raspored zamjenskih mjesta za projekcije možete pronaći na web stranici Sarajevo Film Festivala. Pa ipak, današnji dan je tužan za BH kulturnu scenu. Poznati bosansko-hercegovački režiser Sulejman Kupusović preminuo je u 63. godini u Sarajevu nakon teške bolesti. Potvrđeno je ovo u pres službi Narodnog pozorišta Sarajevo. Kupusović je rođen 7. aprila 1951. godine u Kladnju. Diplomirao je pozorišnu, filmsku, televizijsku i radio režiju na Akademiji pozorišne i filmske umjetnosti u Zagrebu 1974. godine, a filozofiju i komparativnu književnost na Zagrebačkom sveučilištu. Režirao je u pozorištima širom bivše Jugoslavije kao i prvu bošnjačku operu Hasana Gimica koja je premijerno izvedena u Sarajevu 18. marta 2000. godine. Osim pozorišnih predstava režirao je i nekoliko TV drama, TV serija. Autor je i pozorišnog hita Ženski turbo folk band kojeg izvodi ansambl kamernog teatra 55. Pratite OBN Info. Protekla sedmica i nije obilovala mnoštvom dešavanja. Za vas smo izdvojili one najbitnije u proteklih 5 radnih dana. Sedmicu smo započeli vješću da je u istočnoj Iliđi u naselju Naklo konačno počela izgradnja zatvora Bosne i Hercegovine, na što se čekalo više od 8 godina. Kapacitet je 300 zatvorenika i 50 pritvorenika, izjavio je za OBN Info zamjenik ministra pravde Bosne i Hercegovine Srđan Radulj. Prema njegovim riječima, rok za izgradnju zatvora je 2 godine, tako da se može očekivati da ovaj kapitalni projekat u cijelosti bude realizovan do kraja 2016. A u zatvoru će se naći... Imajući u vidu odredbe krivičnog zakona, to su najčešće izuzetno teška krivična djela. Prije svega u ovom trenutku možemo govoriti o krivičnim djelima ratnih zločina, zatim organizovanog kriminala koji je nažalost u porastu u Bosni i Hercegovini. Državni zatvor je najveća poslijeratna investicija nezavisne države Bosne i Hercegovine, zašto će iz budžeta